Na radnom dijelu 7. kongresa Sandžačke demokratske partije održanom u Domu omladine izabrani su novi organi u skladu sa kongresnim sloganom Bez dileme, ljudi za novo vrijeme. Novo energično i obrazovano rukovodstvo sastavljeno od mladih ljudi, spremnih da se suoče sa izazovima budućnosti, šalje snažnu poruku da će SDP i u decenijama koje slijede nastaviti da bude vodeća politička snaga u Sandžaku. Sa ovim ljudima ulazimo u novo doba, spremni da ostavimo trajan pečat na političkoj sceni Sandžaka, jer bez dileme, ovo su ljudi za novo vrijeme. Nadzorni odbor na čijem je čelu Sada Tređović iz Sjenice, politički savjet Esad Hodžić iz Prijepolja. Statutarnu komisiju čini 6 pravnika iz svih sandžačkih gradova, na čijem čelu je Izudin Zutko Šantić. Prvi put u Sandžaku osnovan je forum penzionera, na čijem čelu je Halid Husović. Organizovanjem foruma penzionera, Sandžačka demokratska partija potvrđuje svoje poštovanje prema starijoj generaciji, dajući im zasluženo mjesto u društvenom diskursu, priznavajući njihov nezamjenjiv doprinos zajednici. Glavni odbor Sandžačke demokratske partije na čelu sa doktorom Adelom Slatinom. Izvršni odbor. Enes Buhić predsjednik, Mirzet Bojadžić potpredsjednik. Formirani su i novi resorni odbori. Odbor za privredu i finansiranje, Odbor za zdravstvo, Odbor za saradnju sa dijasporom, Odbor za socijalnu politiku, Odbor za ekologiju, Odbor za infrastrukturu i saobraćaj, Odbor za obrazovanje i nauku, Odbor za sport, Odbor za kulturu, Odbor za unapređenje položaja Bošnjaka i njegovanje tradicije. Salbin Karišik izabran je za novog generalnog sekretara stranke. Potpredsjednici: Erkan Hodžić iz Sjenice, Jasmin Hodžić iz Priboja, Fahrudin Đekić iz Novog Pazara, Armin Mujezinović iz Prijepolja, Fazila Ferizović-Berović iz Tutina, Husein Memić iz Novog Pazara. Delegati Sandžačke demokratske partije jednoglasno su i bez dileme odlučili da Samir Lekić bude predsjednik stranke za novo vrijeme.